Od početka masovne imunizacije zaključno sa 23. martom u Pirotskom okrugu vakcinisano je 16.450 osoba. Od tog broja 12.198 primilo je obe doze vakcine. Imunizacija u Pirotu odvija se bez problema, kaže za televiziju Pirot Milena Dimitrijević, lokalni koordinator za odlazak na vakcinaciju. U toku dana, to je prvi put, imamo jednu zdravstvenu ekipu koja će obaviti vakcinaciju u selima Gornjeg Visoka. To je kineska vakcina koja nam je ostala na zalihama i onda mi nju možemo da aplikujemo građanima, tako da to je prvi put da smo izašli iz vakcinalnih punkteva. Nadam se da će takvih prilika biti više. I narednih dana nesmetano će se odvijati vakcinacija drugom dozom ruske i kineske vakcine za one građane koji se nisu odazvali na revakcinaciju u planiranom terminu ili je ona bila odložena zbog privremenih kontraindikacija. Od subote već imamo planiranu drugu dozu također ruske vakcine. Što se tiče prvih doza, čekamo spiskove i negde nam je nagovešteno da od sutra već ili za vikend budu pozivani građani i za prvu dozu ruskom vakcinom. Ono što je važno što građani treba da znaju, to je da je još uvek centralno zakazivanje i za prvu i za drugu dozu bilo koje vakcine, znači svi građani moraju da se prijave preko portala e-uprave. Dimitrijevićeva kaže da je vakcinacija u ovom trenutku jedini siguran način da se stane na put epidemiji. Intenzitet prenošenja virusa je veoma velik, znači pozivam građane da se vrlo odgovorno ponašaju i da se javljaju za vakcinaciju jer mi imamo veliku prednost, imamo vakcina, možemo da biramo vakcine. Treba razmišljati o svom zdravlju, o zdravlju u našoj lokalnoj zajednici, ali treba razmišljati i o zdravlju zdravstvenih radnika koji pružaju ove usluge. Jer to su ti isti ljudi koji se već godinu dana bore, prvo u COVID ambulantama, zatim su morali da odvoje ekipe koje bi vakcinisale građane, tako da sistem jeste prenapregnut i već imamo problem. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu ocenjuje se kao nesigurna sa tendencijom pogoršanja, što potvrđuje i porast broja novopotvrđenih slučajeva obolevanja i hospitalizovanih u opštoj bolnici Pirot.